Istorijska pobjeda koja je oduševila srpsku dijasporu. Igor Obradović proglašen je za jednu od najpopularnijih ličnosti srpske dijaspore za 2026. Godinama unazad Igor Obradović važi za jedno od najprepoznatljivijih imena srpske zajednice u Americi. Kroz kulturu, pozorište, humanitarni rad i brojne projekte posvećene očuvanju srpskog identiteta uspeo je da poveže hiljade ljudi širom dijaspore. Njegov rad nije ostao nezapažen. Organizacija Tesla Science Foundation i zajednica Teslin narod prepoznali su njegov doprinos, a podrška koju je dobio tokom glasanja pokazala je koliko ga ljudi cene i poštuju. Od promocije nasleđe Nikole Tesle, preko organizacije kulturnih događaja, pa do rada sa mladim generacijama, Igor je postao simbol posvećenosti zajednici i očuvanja srpske tradicije van granica Srbije. Ovo priznanje nije samo lični uspeh, već i potvrda da trud, rad i ljubav prema svom narodu uvek pronađu put do ljudi.